Crveni krst Republike Srpske u periodu od 30. oktobra do 5. novembra obilježava Nedelju solidarnosti. U toku ove sedmice intenzivirat će se aktivnosti na prikupljanju sredstava i donacija za najugroženije kategorije stanovništva. U akciju se uključila i opštinska organizacija Crvenog krsta u Gradišci. U principu, aktivnosti vezane za solidarnost naša organizacija provodi tokom čitave godine. Mi nemamo kalendar da isključivo u jednoj nedelji to radimo. Međutim, imamo obavezu zato što se nalazi u programu aktivnosti obilježavanja ove nedelje i ono što želimo da postignemo jeste da povodom ove nedelje prikupimo određene količine humanitarne pomoći koje bi nam pomogli realizaciju programskih aktivnosti na terenu. Kao što znate, a i stanovništvo naše opštine, da mi tokom čitave godine prikupljamo prehrambene i higijenske proizvode, odjeću, obuću, posteljinu. Međutim, ljudi su nekako navikli da tu nepotrebnu garderobu i posteljinu već doniraju našoj organizaciji, ali što se tiče hrane i higijenskih proizvoda, to nije slučaj. Ovo je sad prilika da malo apelujemo na ljude, na učenike, prvenstveno osnovnih škola i srednjih također, da ukoliko su u mogućnosti, ukoliko imaju želju, da to mogu da urade u ovoj nedelji kako bi taj opšti rezultat ove aktivnosti bio što uspješniji. U proteklom periodu predstavnici Gradiškog Crvenog krsta obišli su oko 100 socijalno ugroženih domaćinstava te im podijelili pakete pomoći. Nadaju se da će u toku Nedelje solidarnosti magacin organizacije napuniti novim zalihama potrepština koje će siromašnima dobro doći u zimskim danima. Govoreći o stanju u društvu i porastu broja ljudi u stanju socijalne potrebe na području opštine, u Gradiškom Crvenom krstu kažu da su mišljenja podijeljena. Kada se kaže broj nezaposlenih, to je jedna problematika, ali isto tako broj nezaposlenih, ali radno sposobnih je nešto drugo. Ono prema čemu bi mi trebali kao organizacija da budemo osjetljiviji su starije osobe koje nemaju, naglašavam, svoje djece, koji su na neki način sami i napušteni, oni bi trebali da budu u prioritetu i naravno uvijek su nam u prioritetu višečlane porodice, pod tim podrazumijevam porodice koje imaju više djece učenika. Znači takvim ljudima u svakom slučaju treba pomoć. Ne kažem da su u stanju socijalne potrebe, ali pomoć im u svakom slučaju dobro dođe. Pored toga imamo dosta oboljelih koji također nisu u poziciji da sami privređuju. Opet kažem, izuzimam osobe koje su radno sposobne, a nalaze se u onako otežanim uslovima života. Svi građani koji žele da podrže akciju prikupljanja pomoći za socijalno ugrožene, svoje donacije mogu dostaviti u kancelariju Crvenog krsta u Gradišci svakog radnog dana od 8 do 15 časova. Novčane donacije mogu se uplatiti na žiro račun opštinske organizacije Crvenog krsta Gradiška, otvoren kod NLB Razvojne banke sa naznakom za Nedelju solidarnosti.